Čepović. Odličan pas prema Šćepoviću, Šćepović. Pogledajte to još jedan put. Iz teške pozicije. Šćepović. Šćepović. Prodor Šćepovića, prilika za udarac. Sedmi korner. Šćepović. Prati ga Korman. Šćepovića za solo prodor. Za udarac na gol. Na desnoj strani Milko Đurovski. Petom prema Đurđeviću. Treći gol za Partizan. Pogledajte. Šćepović. Majstorski prema Đurđeviću. 3-1. Ali morao je Groningen da izjednači na 1-1. Milko Đurovski očekuje loptu. Ubacuje se Đurđević, međutim on je u ofsajdu. Pauli.